U našem gradu danas malo do umereno oblačno. Jutarnja temperatura iznosila je 10, najviša dnevna do 12 stepeni. Duva slab severni vetar brzine do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1018 milibara. Sutra će u Novom Sadu biti hladno i suvo vreme. Jutarnja temperatura iznosit će 2, najviša dnevna 12 stepeni. Duvaće slab severozapadni vetar brzine do 1 metar u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da su na njivama u toku jesenji radovi. Završena je žetva soje, berba kukuruza, a pri kraju je optimalni rok za setvu ječma i pšenice. Proizvođačima se savjetuje da setvu ozimih strnih žita obave što pre. Savjetujem proizvođačima da se potrude da što je to moguće brže završe setvu, jer kašnjenje sa setvom u narednom periodu, u periodu novembra meseca, može značajno da utiče na smanjenje prinosa, pogotovo ako je nepovoljna godina. Čak i u povoljnoj godini dolazi do ozbiljnijeg smanjenja prinosa. Pa savjetujem proizvođačima da požure sa setvom pšenice. Pretežno sunčano i bez padavina očekuje nas u narednih 5 dana. Jutarnje temperature prema najavama meteorologa bit će znatno ispod normale za ovaj period oktobra. Najtopliji dan bit će ponedeljak sa 15 stepeni, dok će najhladnije biti utorak sa 9. Usled očekivane biometeorološke situacije cerebrovaskularnim bolesnicima i astmatičarima se i dalje savjetuje izvesna opreznost. Reumatski bolovi, problemi sa snom i glavobolja su mogući kod meteoropata. Neophodna je dodatna pažnja svim učesnicima u saobraćaju.